Na Kupu Uže Srbije u karateu koji je održan juče u Čačku, mladi takmičari karate kluba Sloboda ostvarili su dobre rezultate. Kosta Jovanović osvojio je drugo mesto u borbama, Stefan Krstić drugo mesto u nadama, Mihajlo Purić drugo mesto u katama i Andrej Savić treće mesto takođe u katama. Na kupu su učestvovali svi klubovi regiona, a karate klub Rujno iz Čajetine nastupio je sa 12 takmičara. Zlatne medalje su osvojili Anica Radibratović u kategoriji ženske nade klasa B i Miloš Novaković u kategoriji poletarci klasa D. Srebrom su se okitili Đurđe Marić poletarke klasa D, Vanja Mičić ženske nade klasa D i Milovan Bošković poletarci klasa D. Na trećem mjestu su se plasirale Neda Škodrić, poletarka, i Una Stakić, pionirka, obe u klasi D. Svi osvajači medalje su se izborili za plasman na Kup Srbije koji se održava 2. oktobra.